Poštovana publiko, zadovoljstvo nam je da vam predstavimo projekat Vivum, nastavničku inicijativu i aktivnost nastalu u okviru programa Zavoda za školstvo i UNICEF-a u Crnoj Gori, Moje vrednosti Vrline. Razvoj socijalnih i emocionalnih vještina učenika koji je realizovan u saradnji sa srednjim muzičkim školama u Crnoj Gori. Za ovogodišnji Vivum planirano je 5 koncerata učenika srednjih muzičkih škola. Vasa Pavić i Andre Navara iz Podgorice, Dara Čokoril iz Nikšića, Vida Matijan iz Kotora i muzičke škole Tivac. Osim sviranja i susreta učenika na raznim takmičenjima u kompetitivnoj atmosferi, projekat Vivum je prilika da mladi izvođači uživaju u muziciranju i zajedničkim koncertima u drugačijoj atmosferi. Naš prvi koncert se održava u Kotoru u koncertnoj sali muzičke škole Vida Matijan, a večerašnji koncert će otvoriti naši mali gosti hor osnovne muzičke škole Vida Matijan, koji će izvesti od Leotovića pjesmu Zvona. Dirigentica je profesorka Dušica Ćetković, klavirska saradnja profesorka Ljiljana Dončić. Će sve prisutne pozdraviti VD direktor muzičke škole Vida Matijan, gospodin Mihajlo Lazarević. Poštovani i uvaženi predstavnici UNICEF-a, gospodine Santander, predstavnici Zavoda za školstvo, Ministarstva prosvete, nauke, kulture i sporta, predstavnici Centra za stručno obrazovanje, predstavnici opštine Kotor, dobrotvori i prijatelji naše škole, MTL kompanija, kolege, učenici, mladi umetnici, dame i gospodo. Dobrodošli na prvi od 5 koncerata projekata Vivum, Moje vrednosti i vrline, razvoj socijalnih i emocionalnih veština učenika u muzici. Raduje me što je naša škola prva u nizu organizatora koncerata ovog divnog projekta, jer je Kotor grad sa najdužom muzičkom tradicijom u Crnoj Gori. Ovaj projekat povezuje naše učenike, mlade umetnike, njihove nastavnike, uprave škola i vas, publiku, u nešto što je svima korisno jer promoviše vrednosti i vrline za koje se zalažu svi dobri, plemeniti, umni i obrazovani ljudi od kad je sveta i veka, a to je da spoznamo naše sličnosti i različitosti i da ih upotrebimo na opšte civilizacijsko duhovno dobro. Prezentujemo svetu ljubav prema umetnosti, muzici i pošaljemo poruku da jedni bez drugih ne možemo, nego naprotiv, samo zajedno. Udruženi možemo postići mnogo
i dosegnuti takve visine da će ovaj projekat pokrenuti lavinu napredovanja i osvešćivanja vrednosti i vrline zajedništva i da se nikada neće zaustaviti, nego napredovati, modifikovati u savremenom dobu u kojem živimo i uvek biti nov i zanimljiv. Nadam se da ćete uživati u večerašnjem programu solista, talentovanih i posvećenih učenika i njihovih nastavnika, svih pet srednjih muzičkih škola iz naše zemlje. Moramo pomenuti da je period pandemije COVID-19, pored borbe, dao rezultate u pronalaženju novih oblika nastave, povezivanja, učenja, napredovanja i empatije. Prvenstveno se moramo vratiti jedni drugima i pobediti ovu pošast koja pokušava da pobedi svet. Ljubav prema ljudima, umetnosti i nauci pobedit će sve, pa i ovaj virus. Još jednom dobrodošli i uživajte u večerašnjem koncertu. Hvala. Prvi će nastupiti učenici muzičke škole Dara Čokorilo iz Nikšića. Predstavit će se Ksenija Peršić, učenica drugog razreda srednje škole, solo pjevanje, i Luka Jovović, učenik drugog razreda koji svira flautu. Oni će svirati od Dvoržaka, Golub na Javoru, a pripremila ih je profesorka Dijana Floršic-Marković. Klavirska saradnja, profesorka Ivana Pešić. Una Ivanković, učenica trećeg razreda srednje škole, učenica koja nastupa kao klaviristkinja, odsviraće nam od Moškovskog etidu opus 72 broj 2 u G-molu. Učenica je muzičke škole Vide Matijan iz Kotora, a njena profesorka je Ljiljana Dončić.
Sledeća će nastupiti Andrijana Dabović, učenica trećeg razredne srednje muzičke škole Vasa Pavić iz Podgorice, koja će na violončelu od Goldermana odsvirati Capriccio. Klavirska saradnja, profesor Luka Đačić, a Andrijanu je pripremio profesor Mladen Popović.
Sledeća će nastupiti solo pjevačica Sara Labib, učenica 4. razreda srednje muzičke škole Vida Matijan iz Kotora. Izvešće nam kompoziciju Mila Nana od Prebande, glasa profesorka Nataša Pavlović uz klavirsku saradnju profesora Nikole Vučkovića. Sljedeća će nastupiti Bjanka Minić, učenica drugog razreda srednje muzičke škole Dara Čokorilo, koja će na klaviru od Sindiga izvesti proljećni žubor. Bjanka je u klasi profesorke Veselinke Šubarić. Thank you.
Sledeći će nastupiti Vojislav Marković, koji je učenik drugog srednje muzičke škole Vida Matijan iz Kotora i na saksofonu će odsvirati serenadu od Demersemana, klasa profesor Goran Turkalj. Klavirska saradnja profesorka Lidija Molčanova.
Sledeća će nastupiti Marija Vojnović, učenica 4. razreda srednje muzičke škole Dara Čokorila iz Nikšića. Na violini od Kreislera izvešće recitativa iz Kerco Kapris opus 6. Klasa profesorka Nada Glomazić. Thank you.
Sledeća će nastupiti učenica Dušanka Jaramaz, četvrti razred Srednje muzičke škole Vasa Pavić iz Podgorice. Dušanka će odsvirati od Sergeja Rahmanjinova preludijum opus 23 broj 2. Klasa, profesorka Jelena Krivokapić.
Sledeći će imati kamernu muziku, duo flauta i klavir. Učenici muzičke škole iz Tivta, Tijana Begović flauta, učenica četvrtog razreda srednje škole, i Karlo Đurđević klavir četvrti srednje, od Rutera odsviraće antičku svitu. Klasa profesorka Žana Lekić. Arijana Kolari, učenica... Thank you.
Sljedeća će nastupiti Arijana Kolari, učenica 4. razreda Srednje muzičke škole Vida Matijan. Ona će od Polanka izvesti Puteve ljubavi, klasa profesorka Milica Milovanović, uz klaversku saradnju profesor Nikola Vučković. Sljedeći će nam se predstaviti učenik muzičke škole Andreja Navara iz Podgorice, Vasilije Basarab, učenik i 4. razreda, a na klaviru će nam od Franca Lista odsvirati transcendentalnu etidu opus 10 F mol. Vasilije je učenik profesorke Maje Basarab.
Sledeća će nastupiti Ozana Knezović, učenica trećeg razreda srednje muzičke škole iz Tivta. Na oboje izvešće nam koncert u D-molu, prvi stav od Marčela. Klasa profesorka Irina Samarđić, klavirska saradnja profesorka Ana Mihaljević.
stigli smo do kraja našeg prvog koncerta u okviru projekta Vivum. Na kraju će koncert zatvoriti klavirski trio Teja Lekić, učenica četvrtog razreda srednje muzičke škole, Iva Uskoković na violončelu, Ivona Pajković, klavir, učenica takođe četvrtog razreda srednje muzičke škole, Andreja Navara. Od Dvoržaka odsviraće klavirski trio u E-molu prvi stav. Klasa, magistar Bogdan Asanović.
To bi bilo sve za večeras. Nadamo se da ste uživali u izvođenjima naših mladih muzičara. Zahvaljujemo na vašoj pažnji i pozivamo da budete sa nama na sledećem koncertu koji je planiran za 24. marta, koji će se održati u Podgorici na velikoj sceni muzičkog centra Crne Gore. Naši učenici će nastupiti na simfonijskom koncertu. Laku noć! Nastupajući sa omladinskim simfonijskim orkestrom, te vas pozivam u ostale gradove da dođete takođe da ih ispratite, a pogotovo u Podgorici gde će izvesti Kiršanstveni program. Hvala još jednom.